I ovo neprijateljstvo između čovjeka i šejtana, ono je staro koliko je star sam čovjek. Staro je toliko da je čovjek pri rođenju, da svaki čovjek kada bude rođen, da ga šejtan bocne dok ne zaplače. Šejtan već mu tad objavi rat. Dok je izišao iz majčine utrobe, odmah mu je objavio rat. I dok je duša u tebi, kao da mu kaže, ja te na miru ostaviti neću. Moja si žrtva. A moja mogućnost i moji prilazi tebi su otvoreni toliko koliko jesi ti pokoran, odnosno nepokoran svome gospodaru. To neprijateljstvo je počelo još, ako smijemo kazati, u džennetu. Kada je uzvišeni Allah, jel tako, savjetovao Adema i njegovu suprugu da se dobro paze šejtana, jeli, i njegovog neprijateljstva. Inne hadha dun leke uli zauđike fela juhri džennekuma minel dženneti feteška. Ovo je neprijatelj tebi i tvojoj supruzi, pa nemojte da vas izvede iz dženneta, pa da se onda patiš, da budeš nesretan. Pa je uzvišeni Allah azuđel ukazao, znači, na ovo neprijateljstvo već u, znači, samom džennetu, dok je Adem, alejhiselam, jeli, bio u džennetu. Inne šeitane lekum aduvun, fettehiduhu aduva, innema jed'u hizbehu lijekunu min ashabi sa'ir. Šeitan je vama neprijatelj, pa ga uzmite, prihvatite ga kao neprijatelja, on poziva svoju stranku da budu stanovnici, znači, džehennema. Pa šeitan čovjek pokušava ovladati čovjekom na bilo koji način. To nema svoju cijenu. Bitno je da ovlada njegovim srcem. Ima mogućnost da kola čovjekovim tijelom, kao krv što ide, i znači da ga pokuša staviti pod svoju jeli, kontrolu. I došlo je u hadisu kod Ibn Hibana, kod imama Ahmeda i kod Ebu Jale, od Ebu Sejd al-Hudri radijallahu ta'ala anhu, da je šeitan rekao gospodaru moj, tako mi tvoje veličine, kaže, ja ću ih zavoditi dok je duša u njihovim tijelima. Dok je duša u tijelu, uzvišeni Allah azuđel neće ostaviti čovjeka, neće šeitan ostaviti čovjeka na miru dok mu je duša u tijelu. Pa je onda uzvišeni Allah rekao, tako mi moje veličine, ja ću ih zavoditi, ja ću im opraštati sve dok budu tražili šta? Oprosta. Pa šeitan se neće okanuti čovjeka dok ima dušu u tijelu, a uzvišeni Allah će mu svoju milost ukazivati i opraštati mu dok god bude tražio oprosta.